U toku su revijalne utakmice i aktivnosti u sklopu 12. sportske zime, a takmičenje će krenuti kad se skupe sve ekipe i pojedinci koji su najavili učešće. Mali fudbal igra se u sali Mašinsko-elektrotehničke škole od 10.45 do 14.30, a zatim se u istoj sali održava odbojka do 17 sati. Šah se igra u učionici broj 3 u Mašinsko-elektrotehničkoj školi od 10 do 13, a u hali sportova se igra stoni tenis od 12 do 14 sati, a zatim basket i korfbol. Sportske aktivnosti odvijaju se i na zatvorenom bazenu. Igre na vodi su sredom i petkom od 10 do 12, a obuka neplivača ponedeljkom, utorkom i četvrtkom od 20 do 21 čas. Učesnici sportske zime na selu mogu da se prijave za gradska takmičenja, a svi takmičari koji osvoje prva, druga i treća mesta bit će nagrađeni. Za one koji osvoje zlatne medalje, nagrada će biti jednodnevni izlet na Kopaonik organizovan u saradnji sa planinskim klubom Javorak.